Obrazlažući budžet za iduću godinu, ministar financija Siniša Mali istakao je da su penzije stabilne i da postoji prostor za njihov dalji rast iz godine u godinu, a to je indikator, kaže, uspešne ekonomske politike i stabilnosti penzijskog sistema. U decembru mesecu, za samo dve nedelje, 18. decembra, tačno, isplatit ćemo i još 5.000 dinara za sve naše najstarije sugrađane, za sve naše penzionere, ima ih 1.717.000 u Srbiji po podacima iz oktobra meseca, dakle najviše i najdirektnije pomažemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija i ovde je, uvaženi poslanici, naša država pokazala, vaša država pokazala svoju snagu. Mali je u Skupštini naveo da naša zemlja ovu godinu završava s prilivom stranih direktnih investicija od 2,3 milijarde evra. Kako ističe, uprkos krizi koju je izazvala pandemija koronavirusa, nijedan investitor nije povukao odluku da ulaže u Srbiju. Zato se, najavlja ministar, nastavlja realizacija kapitalnih projekata. Te investicije, putna infrastruktura, ulaganja u železničku infrastrukturu, privlače strane direktne investicije, podstiču domaće investitore takođe da ulažu, dakle razvijaju se industrijski parkovi pored autoputeva, razvijaju se industrijske zone pored rekonstruisanih železničkih pruga, brže protiče roba, automobili, vozovi bezbednije i to sve utiče na naš privredni rast. Budžet, između ostalog, predviđa i velika ulaganja u zdravstvo ukupne vrednosti veće od 15 milijardi dinara. Neki od tih projekata ministar je predstavio poslanicima. Oprema za Institut za majku i dete dr. Vukan Čupić. Oprema za Institut za onkologiju. Radovi na Dedinju 2. Radovi u Aranđelovcu, opšta bolnica. Radovi Loznica, opšta bolnica, faza 2, hiruško-ginekološki blok. Radovi na Institutu za infektivne i tropske bolesti u Beogradu, radovi u Vrbasu, opšta bolnica, radovi u Surdulici, opšta bolnica, Klinički centar Vojvodine, Novi Sad, Dom zdravlja Novi Sad, 800 miliona dinara u Novom Sadu na rekonstrukciju njihovog doma zdravlja. Na kraju, Mali je podsjetio i na pomoć države za vreme pandemije koronavirusa. Kako je naveo, ukupna ekonomska pomoć državi i stanovništvu iznosila je oko 6 milijardi evra, to jeste 12,7% BDP-a, čime je tokom krize i teških vremena država pokazala svoju jačinu.